Uvođenjem vanrednog stanja u Srbiju polovinom marta došlo je do prekida redovne nastave u školama. Učenici su nastavili nastavu da prate iz svojih domova putem platforme RTS Planeta i putem kanala RTS3. S obzirom da nije bila obuhvaćena celokupna nastava, učitelji i nastavnici formirali su Viber grupe i na taj način nastavili rad sa đacima. Po ovom sistemu radila je i škola Dimitrije Tucović u Čajetini. Posle mjeseci i po dana te online nastave, mislim da su se ljudi zamorili. Rezimirali smo rezultate i vidim da je i deci dosta teže, i nastavnicima, pa i roditeljima. Nekako smo se svi poželeli one redovne škole i nastave, a da ne pričamo o tome da nam je dvorište prazno, pusto, pomalo tužno i tako. Jedva čekamo da se nastava normalizuje. Direktorka kaže da se pomno prate uputstva ministra prosvete i da redovna nastava do kraja ove školske godine neće biti organizovana. Ali prema njenim rečima postoji mogućnost održavanja pripremnih časova nakon 1. juna. Kako će izgledati polaganje male mature i na koji način će se ocjene zaključivati, još uvijek nije jasno definisano. I tu još uvijek nemamo tačnih informacija, odnosno konačnih. Mislim da će neka vrsta završnog ispita, na neki način završni ispit da se organizuje. Ministar je u više navrata pričao o tome da će biti kao i prethodne godine samo na više destinacija, u više učionica, dakle u manjim grupama. Da li će to tako ostati, to ne zavisi ni od njega, nego svi pratimo novonastalu situaciju. Ako nam uslovi budu dozvolili, mi ćemo ga organizovati ovdje u učionici, u školi, učionicama. Ako ne, onda vidjet ćemo kako. U stvari radit će se onako kako bude bilo najbolje po učenike. Đački rastanak nakon 8 godina druženja, najradosnija ujedno je na neki način i najtužniji dan, organizovat će se ukoliko Ministarstvo zdravlja bude dozvolilo masovna okupljanja. Za kraj direktorka je poručila đacima da je još malo vremena ostalo do kraja školske godine i da budu uporni kako bi je što efikasnije završili.